Posle nepunih mesec dana pauze, futbaleri Spartaka danas su ponovo istrčali na teren, pošto je šef stručnog štaba Andrej Černišov na gradskom stadionu obavio prvu prozivku igrača sa kojim su i zvanično započele pripreme za nastavak prvenstvene sezone u Superligi, koji će uslediti 18. februara. Tada će Subotičani ugostiti Novosadsku Vojvodinu, a na prvoj prozivci okupilo se 40-ak futbalera, među kojima nije bilo Nemanje Milića, koji je prešao u redove Beogradske Crvene zvezde, a očekuje se da se pripremama sutra priključi i kapiten Vladimir Torbica, dok će Marko Andžić u Suboticu stići za dva dana. Postoje interesovanje za neke naše igrače, tu prvenstveno mislim na Mudrinskog, i još neka imena sada da im ne kvarimo posao. Posla za prazni rok spremamo u svakom slučaju nešto što bi značilo da se eventualno pojačamo barem malo da bi ostvarili cilj, a cilj je sigurno ulazak u play-off i nećemo biti zadovoljni ako se to ne desi. Dakle, naš zadatak posle ovog što se desilo jesenas jeste da se plasiramo među 8 najboljih ekipa i sve u tom pravcu ćemo da radimo, i predsednik i uprava i treneri i igrači, dakle to će biti cilj. Prvi deo priprema Plavi golubovi obaviće u Subotici, dok je za 27. januar, koji prošle godine, planiran odlazak u Ohrid. Prvu prijateljsku utakmicu Subotičani će odigrati već u subotu 14. januara, kada će u Mora Halomu odmeriti snage sa ekipom Segedina, a 21. januara na gradski stadion dolazi ČSK iz Čelareva, dok je za 24. januar predviđeno odigravanje kontrolnog meča protiv rumunske Politehnike. U Makedoniji fudbaleri Spartaka boraviće do 10. februara i tamo će odigrati još 3 kontrolna susreta protiv 2 srpska superligaša, Ivaničkog Javora i Borca iz Čačka, kao i protiv bosanskog premijer ligaša ekipe Krupe. Ja ponio što prezident skazala. Razumeo sam ono što je predsjednik rekao, kakvi su ciljevi ispred nas, i od današnjeg dana počinje priprema. Što se tiče našeg tima, vi ste čuli da su neki igrači otišli. Nadamo se da će se pojaviti i novi igrači. I hteo bih svima da poželim, i nama trenerima i rukovodstvu i svima, da poželim dobar rezultat i dobar igrač. U 12. kolu prvenstva Košarkaške lige Srbije košarkaši Spartaka pobedili su u hali sportova OKK Beograd sa ubedljivih 91:75 i na taj način posle 22 godine pauze plasirali su se na finalni turnir Kupa Radivoja Koraća, koji će se od 18. do 21. februara organizovati u Nišu. Tokom cele utakmice Subotičani su dobro igrali, bili su mnogo bolji i konkretni od gostiju iz Beograda, pa su sve četvrtine zasluženo rešili u svoju korist, prvu sa 22:21, drugu sa 19:16, treću sa 29:22 i četvrtu sa 21:16. Najefikasniji igrač na ovom meču bio je kapiten košarkaša Spartaka Svetozar Popović, koji je postigao 24 koša. Nakon ovog trijumfa trećeplasirani izabranici trenera Dušana Alimpijevića rasterećeno očekuju naredno kolo, koje je na programu u petak 13. januara, kada će Subotičani biti gosti trenutno devetoplasiranog Kruševačkog Napretka.